Odbrana prvooptuženog Lazara Čavarkape zatražila je psihijatrijsko vještačenje jer smatraju da Čavarkapa nije bio u računi prilikom počinjenja krivičnog dijela ubistva maloljetne Sofije Vukadin. Međutim, ja kao punomoćnik oštećeni imam validan dokaz da je prvo optuženi trebao za mjesec dana da bude zaposlen u oružanim snagama Bosne i Hercegovine i da je prošao sve testove uspješno, znači da se radilo u vrijeme, znači izvršenja krivičnog djela o jednoj psihički zdravoj osobi, samo je to tako ta obijest koja se kod takvih ljudi javlja je prouzrokovala izvršenje ovog krivičnog djela. A o kakvoj obijesti se radi govore i u istrazi dokazane činjenice da su Lazar Čavarkapa i Vladimir Čodo te kobne večeri kraje marta prošle godine prvo divljački pretukli 17-godišnju Sofiju Vukadin, a zatim joj je Čavarkapa pucao u glavu pištoljem drugo optuženog Čode. Nakon toga pobjegli su sa mjesta zločina. Ovo ubojstvo je od strane okružnog tužilaštva okarakterisano kao teško ubijstvo gdje je predviđena kazna dugotrajnog zatvora. I ja se nadam da će Okružni sud u Istočnom Sarajevu izreći jednu od najstrožijih kazni poslije rata u Bosni i Hercegovini. Suđenje Lazaru Čavarkapi i Vladimiru Čodi za ubistvo 17-godišnje Sofije Vukadin biće nastavljeno 3. juna ove godine svjedočenjem psihijatrijskog vještaka forenzičara Zorice Lazarević. To je posljednje svjedočenje u ovom slučaju, pa se izricanje presude očekuje polovinom juna.